Ministar finansija Siniša Mali najavio je povećanje penzija od 1. januara sljedeće godine od 5,9% na osnovu švajcarske formule, povećanje minimalne cene rada za 6,6% kao i veće plate u javnom sektoru. Posle povećanja penzije u januaru prosječno primanje biće povećano sa sadašnjih 27.769 dinara na 29.407 dinara. To znači da penzioneri koji sada primaju 20.000 dinara od januara će primati 21.180 dinara. Ta kategorija penzionera kaže da je povećanje nedovoljno. Čega? 5% na 20.000, 2.500. A 5.000 jednokratna pomoć? Ma ništa. Pa znači puno, za svakog penzionera znači puno. Na šta novac u takvim prilikama najčešće ode? Ode? Pa na namirnice, na neki poklon i tako. Ja sam penzioner, za mene to je dobro. Mislim da sam u takvoj situaciji i mislim da je to u redu. E sad, verovatno za ove koji primaju male penzije, to možda nije dovoljno, ali vidim da se tu neke mere preduzimaju, da će to biti na nivou grada, tako da mislim da je to u redu. A jednokratna pomoć koja je najavljena od 5.000 dinara? Pa to je dobro došlo. To. Na šta ode? Na šta? Pa kako ko? A u vašem slučaju? Pa u mom slučaju nije to tako baš neophodno da bi otišlo na one osnovne namirnice, ali budžet kad se povećava u svakom slučaju je dobro. Što je dosadašnja penzija veća, to je i povećanje veće, odnosno penzije od 40.000 dinara od 1. januara uvećavaju se za 2.360 dinara, penzije od 60.000 dinara za 3.500 dinara, dok stariji građani koji primaju 100.000 dinara mogu da očekuju uvećano mesečno primanje od nove godine za skoro 6.000 dinara.